tragu su osvajanje velikog boda. Masato sa 70 metara, Masato, kakav gol! Kakav gol Masata, nevjerovatno! 1-0 za Sutjesku. Pa vidio je Fukui Masato da je izašao daleko sa gol crte. Golman mladosti Miloš Dragojević i Sutjeska vodi 1-0. Fantastičan gol, najbolji gol ove sezone ubjedljivo u crnogorskom šampionatu. Pa sa 60 metara Masato je raspalio po lopti, ciljao je gol i pogodio mrežu, svaka čast 24-godišnjem Japancu. Odavno nismo vidjeli tako efektan, fantastičan gol.